Upis je u toku, kao što ste rekli, krenuo je od 1. aprila, traje do 15. aprila, ali ove godine isključivo je elektronski upis. Znači, neće biti roditelji u situaciji da ovde prijave dete, već dete prijavljuju elektronskim putem preko e-uprave. I mi smo na sajtu ustanove objavili to jedno obaveštenje na koji način ide upis, takođe i kontakt telefon osobe koja je zadužena da pruži podršku roditeljima ukoliko se ne snađu oko elektronskog prijavljivanja i za sve informacije koje su im potrebne. I takođe i na sajtu ustanove je objavljen i plan upisa dece. Kao što ste videli, i vi ste objavili plan upisa dece, i tu su praktično objavljena slobodna mesta za upis u narednu radnu godinu. Tako da, za celodnevni boravak, za skraćeni boravak i poludnevni pripremni predškolski program. Za celodnevni boravak imamo slobodnih negde oko 120 mesta za decu rođenu od 2019. godine do 28. februara 2022. godine. Za decu skraćenog boravka, to su deca rođena od 1. marta 2017. do 28. februara 2019. godine, i naravno obavezni pripremni predškolski program za decu uzrasta od 5,5 do 6,5 godina. Što se tiče dece skraćenog boravka i poludnevnog boravka, tu planiramo maltene upis sve dece. Za poludnevni boravak, pripremni predškolski program, smo i u obavezi da primimo svu decu, zato što je to i obavezni program za decu, a naše iskustvo dosadašnje nam govori da imamo dovoljan broj mesta za sve one roditelje koji prijave decu u skraćeni boravak. Roditelje verovatno interesuje kada će biti prvi rezultati. Prvi rezultati su nakon rada komisije, obrade svih podataka, 20. maja, i nakon toga bit će na sajtu ustanove sve informacije vezane za sve bitne termine, termine roditeljskih sastanaka, termini koji su predviđeni za lekarske preglede u dečjem dispanzeru i otvaranje zdravstvenih kartona i uzimanje lekarskih potvrda. Bit će termin sklapanja ugovora takođe objavljen na sajtu, tako da roditelji samo treba da prate informacije na sajtu ustanove i imaće sve podatke blagovremeno.